Topljenje snega i leda na obroncima Fruške gore svake godine pokrene klizišta na više lokacija. Jedno od mesta gde se zemlja pomera svakog proleća jeste i plac porodice Čelar u Čereviću. Naime, kako kažu, već gotovo 20 godina klizište im stvara velike probleme. Odnelo je jednu celu kuću, dok na ostalim objektima uzrokuje pukotine i razdvajanje zidova. Tu je bila kuća, naravno ovde dole asfalt, put, beton, ulica. Tu je bila kuća od strica. Ovo je naša, a ovde gore od babe i dede, gore iznad još ima od Duška Dašića isto, gde je klizište, ovaj ceo, prilike 60-70 metara. I svake godine se pomera, klizi, tone. U Nacionalnom parku Fruška Gora kažu da su svojim nadzornicima izdali posebno uputstvo o praćenju stanja potencijalnih klizišta, kao i da je sa 35 pripadnika nadzorne službe pokrivena cela planina. A iako većina naseljenih područja gde je moguće pomeranje tla nisu u nadležnosti Nacionalnog parka, njihova pomoć ipak neće izostati. To je naša i obaveza, bez obzira što to nije striktno vezano za područje samog nacionalnog parka, ali nažalost ta klizišta postoje na Fruškoj gori van nacionalnog parka i mi bi adekvatno učestvovali u saniranju i tih klizišta. Inače, pokrajinski štab za vanredne situacije izdao je naredbu i pokrajinskim sekretarijatima za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, kao i urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine, da prate situaciju po pitanju klizišta sa posebnom pažnjom na njihov uticaj na životnu sredinu.